أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Bismillahirrahmanirrahim. Hazur kaže, ime ashaba o kojem ću govoriti danas je Hazreti Talha Ubejdullah. Pripadao je Taim bin Mura plemenu, otac mu se zvao Ubejdullah bin Usman, a majka Saba, koja je bila kćerka od Abdullaha bin Ibad i sestra od Hazreti Ala bin Hadrami. Njegova titula je bila Ebu Muhammed. Časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem ga je postavio kao guvernera od Bahrein i tu je ostao sve do svoje smrti. Preminuo je u 14. godini poslije hidžre, u toku hilafeta Hazreti Omera radijallahu anhu. Jedan od njegove braće je Amir bin Hadrami, koji nije bio prihvatio islam. Njegov brat je ubijen u toku bitke na Bedru. Drugi njegov brat Amar bin Hadrami je bio prvi idolopoklonik kojeg je ubio musliman. I od njegov taj imetak je bio prikupljen kao ratni plijen. Hazreti Talha je rođak poslanika sallallahu alejhi ve sellem 7 kao generacija prije i također se povezuje i sa Ebu Bekrom radijallahu anhu u 4. generaciji prije. Njegov otac Ubejdullah nije bio živ kad je ispojavio. Kako god, njegova majka je živjela dugo i imala je priliku da prihvati poslanika sallallahu alejhi ve sellem. I ona ima čast kao ženski ashab poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Primila je islam prije migracije. Hazreti Talha bin Ubejdullah nije učestvovao u bitci na Bedru. Kako god, poslanik sallallahu alejhi ve sellem mu je dao ratni plijen od bitke na Bedru. Razlog zbog čega on nije učestvovao u bitci na Bedru jeste zato što je poslanik sallallahu alejhi ve sellem saznao u vezi nekog karavana koji je dolazio iz Sirije i poslao je njega još Hazreti Talhu i još jednog ashaba na izvidnicu 10 dana prije bitke na Bedru. Oba dvojica su oni odmah krenuli i došli do mjesta hoda i tu su čekali sve dok taj karavan nije prošao. Hoda je mjesto gdje su inače odmarali blizu Crvenog mora, gdje su karavani tuda prolazili koji su putovali iz Hidžaza u Siriju. Prije nego što su se Hazreti Talha i Hazreti Sejd vratili sa te izvidnice, časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem je sakupio svoje ashabe i krenuli su. Kako god, taj karavan je pobjegao, otišao drugim putem. Hazur kaže, ovo sam spominjao ranije. U svakom slučaju Mekanlije su se krišom sakrili i pobjegli i onda Hazreti Talha i drugi ashab, oni su se vratili u Medinu da informišu poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Oni nisu znali da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem već otputovao na Bedr. Oni su stigli u Medinu na isti dan kada se desila bitka na Bedru.
Oba dvojica su krenuli iz Medine da bi otišli i bili na raspolaganju poslaniku sallallahu alejhi ve sellem, ali su ga sreli na Turban kad se on vraćao već sa Bedra. Turban je jedna dolina koja je 19 milja udaljena od Medine, koja ima dosta izvora vode. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem je tu odmarao na svom putu prema Bedru. Kao što sam spomenuo ranije, Hazret Talha i Sejd nisu učestvovali u bitci na Bedru, ali poslanik sallallahu alejhi ve sellem im je dao dio ratnog plijena. I zbog toga njih dvojica se uračunavaju kao oni koji su učestvovali u bitci na Bedru. Hazret Talha je učestvovao u bitci na Uhudu i svim ostalim bitkama uz časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Također je bio kad je bio ugovor na Hudejbiji. On je bio jedan od 10 kojima je časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem dao radosne vijesti dženneta. Također je bio među prvim 8 koji su prihvatili islam. I on je među 5 koji su primili islam od Ebu Bekra radijallahu anhu. On je bio član šura odbora koju je osnovao Hazreti Omer radijallahu anhu. On je bio od tih osoba za koje znamo da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem bio puno zadovoljan i čak na njegov kad je umirao. Jezid bin Ruman prenosi da je Hazreti Talha i Hazreti Usman još jedan ashab otišli kod časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem im je dao poruku islama i učio im je Kur'an. Rekao im je dužnosti islama i također Hazreti Osman i Talha su tad prihvatili islam i posvjedočili su istinitost časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Onda je Hazreti Osman radijallahu anhu rekao: O Allahu poslaniče, tek sam se vratio iz Sirije. I kad sam došao kod Ma'an, to je mjesto blizu mjesta Mouta. U vrijeme bitke Mouta, to je mjesto gdje kad su muslimani stigli, tad su vidjeli da su Bizantici pripremili vojsku od 200.000 i ashabi su tu boravili 2 dana. Hazreti Osman je nastavio: kad sam došao do mjesta Moan, između Moan i Zurka, on kaže, postavili smo naš kamp tu. Dok smo spavali, čuli smo da neko govori: o vi koji spavate, probudite se, Ahmed se je pojavio u Meki. On kaže, onda smo se vratili i čuli smo vijesti o tebi. Hazreti Talha Ubejdullah radijallahu anhu prenosi: ja sam bio u Busri, koji je stari grad Sirije, i poslanik sallallahu alejhi ve sellem dok je išao sa svojim amidžom sa trgovačkim karavanima je također boravio u Busri. On kaže, bio sam na marketu kad je neki svećenik iz sinagoge govorio i pitao: raspitajte se da li je iko došao iz Mekke. On kaže, ja sam mu rekao da sam ja iz Mekke i on me je upitao da li se Ahmed stvarno pojavio. Ja sam ga upitao, o kojem Ahmedu ti pitaš? On je rekao, sin Abdullaha bin Mutaliba. On je rekao, ovo je mjesec u kojem on će da se pojavi i on će biti zadnji poslanik. Njegov dolazak će biti u Mekki i on će se migrirati u zemlju gdje ima puno hurmi i gdje je zemlja ima puno kamenja i nije puno plodna. I on je rekao, nemojte da ga napustite. Hazreti Talha kaže, sve što je ovaj čovjek izgovorio vrlo me duboko dotaklo i brzo sam se vratio i stigao u Meku. Upitao sam ljude da li se išta novo desilo. Rekli su da, Muhammed bin Abdullah Emin, koja je bila titula poslanika sallallahu alejhi ve sellem, koji su kao nadimak koji su mu Mekanlije dali. Rekli su, on tvrdi da je poslanik. A Ibn Abi Kahafa
nadimak, titula Ebu Bekra, on mu se pridružio. On ga je prihvatio. On kaže, odmah sam otišao kod Ebu Bekra radijallahu anhu i pitao ga da li on postao sljedbenik Muhameda. Rekao je, jesam. I ti također trebaš da odeš kod njega i da ga prihvatiš, jer on poziva prema istini. Onda je Hazreti Talha rekao Ebu Bekr radijallahu anhu sve što je taj sveštenik rekao. On je odveo Hazreti Talhu radijallahu anhu časnom poslaniku sallallahu alejhi ve sellem. Hazreti Talha radijallahu anhu je prihvatio tad islam i rekao je poslaniku sallallahu alejhi ve sellem sve što je čuo od ovoga sveštenika. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem je bio zadovoljan kad je ovo čuo. Hazur kaže, ovo se spominje u historijskoj knjizi Tabkatul Kubra. Kad je Hazreti Talha radijallahu anhu primio islam, Nofel bin Huwailid bin Advija svezao je njega i Ebu Bekra radijallahu anhu sa konopcem. Zbog toga su oba dvojica poznati kao Karinein ili dvojica ashaba. Nofel je bio poznat u Meki kao osoba koja je bila vrlo gruba. Jedan od onih koji je vezao njih također je bio Usman Ubejdullah, brat od Hazreti Talhe. Svezali su i tako da oni ne mogu se viđati sa poslanikom sallallahu alejhi ve sellem i naređivali su im da ostave islam. Imam Behki je napisao da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem upućivao dovu Allahu: o Allahu, zaštiti ih od Advije. Hazreti Masud bin Haraš prenosi: jedan dan hodao sam između Safa i Marva. Vidio sam veliku grupu ljudi koji prate mladog čovjeka. Njegove ruke su bile svezate iza njegovih leđa i ja sam pitao ko je on. Ljudi su rekli, to je Talha Ubejdullah. On je napustio svoju vjeru i njegova majka Saba ide iza njega i ona također ga kao proklinje. Abdullah bin Sad prenosi od svog oca: kad se poslanik sallallahu alejhi ve sellem selio u Medinu, stigao je do Harar. Ovo je dolina blizu Hidžaza, također se naziva kao jedna dolina Medine. Kad je odlazio sa Harad, sreo je Hazreti Talhu Ubejdullah. Bilo je jutro i njegov karavan se vraćao iz Sirije. Dali su poslaniku sallallahu alejhi ve sellem i Ebu Bekru odjeću sirijsku da obuku i rekli su da ljudi iz Medine nestrpljivo čekaju njegov dolazak. Onda je poslanik sallallahu alejhi ve sellem brzo hodio prema Medini, a Hazreti Talha je nastavio nazad u Meku. Kad je završio svoj posao u Meki, onda je s porodicom od Ebu Bekra i s njim došao u Medinu. Kad je Hazreti Talha i Hazreti Zubeir primili islam u Meki, časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem je uspostavio bratstvo između njih dvojice prije migracije. Kad su muslimani se preselili u Medinu, poslanik sallallahu alejhi ve sellem je uspostavio bratstvo između Hazreti Talhe i između Ebu Ejub Ensarije radijallahu anhu. Kako god prema drugom hadisu se spominje da je bratstvo bilo uspostavljeno između Hazreti Talhe i Hazreti Sejd bin Zaid. A prema još jednom hadisu prenosi se da je bilo bratstvo između Hazreti Talhe i Ubej bin Kab. Kad je došao u Medinu, boravio je u kući Hazreti Asada bin Zarara. Zbog toga što je bio vrlo velikodušan, Hazreti Talha je imao nadimak Fajaz, što znači puno velikodušna osoba. Jednom poslanik sallallahu alejhi ve sellem u toku neke bitke je prošao pored česme, izvor vode, i pitao je u vezi tog izvora. Rekli smo da se taj izvor zvao Bisan i da je voda slana u njemu. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem je rekao, ne, zove se Numan i bitka. I onda je Hazreti Talha kupio taj izvor i dao je u donaciju. I ta voda je postala pitka.
Kad je Hazreti Talha došao poslaniku sallallahu alejhi ve sellem i rekao mu u vezi ovoga, poslanik sallallahu alejhi ve sellem mu je rekao: Talha, ti si puno Fejaz. I poslije toga su ga zvali titulom Fejaz. Musa bin Talha prenosi od svog oca da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem u bitci Uhud dao mu titulu Talhatul Khair, a na Tabuku mu je dao titulu Talhatul Fijaz, a na Huneinu Talhatul Dževud, što također znači neko ko je velikodušan i ko daje punim srcem. Sejd bin Zeid prenosi da je provodio vrijeme sa Hazreti Talhom dok su putovali, a također i kod kuće. I on kaže, nije niko bio velikodušniji od Talhe što se tiče da udjeljuje u odjeći, hrani, novcu. U vrijeme Uhuda kad su muslimani izgledali da su bili poraženi, poslanik sallallahu alejhi ve sellem je uzeo od onih ashaba bejat, zakletvu, koji su bili blizu njega, da se bore svojim životima. Ovi ashabi su stajali i bili spremni dati svoj život za poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Do te mjere da su neki od njih bili ubijeni, postali su šehidi. Od ovih koji su bili tu prisutni, koji su dali tu zakletvu, bio je Hazreti Ebu Bekr, Hazreti Omer, Hazreti Talha, Hazreti Sa'd, Sahl bin Hunayf i Hazreti Ebu Duđana. Na dan Uhuda Hazreti Talha se je borio pored poslanika sallallahu alejhi ve sellem. On je stajao čvrsto ispred poslanika sallallahu alejhi ve sellem i bio je spreman dati svoj život. Mali bin Zuhair, on je sve ispaljivao strijele prema direkciji gdje je poslanik sallallahu alejhi ve sellem se nalazio, ali Hazreti Talha je branio lice blagoslovljeno poslanikovo svojim rukama. Strijela ga je pogodila prvo u njegov mali prst koji je odmah bio totalno oštećen. Kad ga je prva strijela pogodila, malo je ko uzviknuo radi bola. Poslanik mu je rekao da si proučio bismillah, ušao bi u džennet na način i ljudi bi to bili svjedoci toga svojim očima. Jednoj historijskoj knjizi dalje govori o ovome. U vrijeme Uhuda nevjernik je 2 puta pogodio Talhu u glavu. Jednom kad je išao prema njim, drugi put kada se okrenuo od njega. Izgubio je dosta krvi radi ovoga. U Siratul Halebija također se spominje isti ovaj događaj. Kejs bin Ebu Hazima prenosi. On kaže, na dan Uhuda vidio sam Talhinu ruku toliko povrijeđenu jer je non stop stavljao ispred poslanika sallallahu alejhi ve sellem da ga zaštiti. Prema jednom hadisu govori se da je izgubio toliko krvi u toku borbe da je u jedno vrijeme pao u nezvijest. Hazreti Ebu Bekr je posuo ga vodom i on je onda došao sebi. I čim je došao sebi, odmah je upitao u vezi poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Ebu Bekr radijallahu anhu mu je rekao da je poslanik u redu i da je poslanik ga poslao da provjeri u kakvom je on stanju. Hazreti Talha je onda rekao, sva hvala pripada Allah. Sad kad sam saznao da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem u redu, svaka poteškoća postaje beznačajna. Također u još jednoj knjizi i hadisu spominje se da u vrijeme Uhuda poslanik sallallahu alejhi ve sellem je nosio 2 štita. Zbog toga što su ovi štitovi, odijelo koje je poslanik imao, su bili vrlo teški. Također on je izgubio dosta krvi zato što je bio tad i ranjen. Ovo se spominje poslije bitke. Da se nije mogao da popne na svog konja. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem je upitao Hazreti Talhu da
on čučne tako da poslanik sallallahu alejhi ve sellem može da se popne na svoju životinju. Hazreti Zubeir kaže da je čuo poslanika sallallahu alejhi ve sellem: Talha je učinio da džennet bude podmoranje za njega. U drugom hadisu se prenosi da je Hazreti Talha hramao i kao rezultat toga nije mogao da hoda normalno. Kad je podigao poslanika sallallahu alejhi ve sellem na konja, on je onda učinio sve od sebe da hoda kako treba, tako da poslanik sallallahu alejhi ve sellem ne bi se osjećao ružno zbog toga što on hramlje, a upitao ga je da mu pomogne. Poslije ovoga on više nikada nije hramao. Ajša i Umi Isak, koje su kćerke Ebu Talhe, govore: na dan Uhuda naš otac je zadobio 24 rane ili povrede, od kojih je bila jedna velika rana na glavi. Također vena u nozi mu je bila presječena, jedan prst mu je bio totalno povrijeđen i ostatak tijela je bilo puno rana. I bio je u stanju da je često gubio, padao je u nesvijest. Također prednja 2 zuba od poslanika sallallahu alejhi ve sellem su bila slomljena i on je također zadobio dosta povrijeda i poslanik sallallahu alejhi ve sellem je bio u takvom također stanju. Hazreti Talha radijallahu anhu je nosio poslanika sallallahu alejhi ve sellem na svojim leđima i hodao je unatrag, i kad bi god sreo nevjernika, onda se počeo i boriti protiv njih. I ovo je ovako radio dok nije došao do doline i smjestio poslanika sallallahu alejhi ve sellem da sjedne. Ovo je iz Tabkatul Kubra knjige. Na dan Uhuda Halid bin Velid je iznenadio muslimane i napao ih je iznenada i učinio je da se oni razbježe. Hazreti Muslim Maud radijallahu anhu je također spomenuo u vezi ovih detalja. On nam pokazuje koliko je Hazreti Talha radijallahu anhu bio strpljiv i koliko je bio pobožan. Iako je ovo vrlo jasno iz ovih navedenih detalja, ovako to Muslim Maud radijallahu anhu je zabilježio: nekoliko ashaba su požurili prema poslaniku sallallahu alejhi ve sellem i učinili su obruč oko njega. Nije ih moglo biti više od 30. Mekanska armija je napadala na ovaj obruč vrlo jako, u kojem je poslanik sallallahu alejhi ve sellem stajao. Jedan po jedan muslimana su gubili svoje živote pod mekanskim mačevima. A onda također strijelci koji su stajali na brdu su non stop ispaljivali strijele u toj direkciji. Tad je Hazreti Talha, koji je bio Mekanlija i Kurejšija, vidio je da neprijatelji bacaju strijele direktno prema blagoslovljenom poslanikovom licu. On je raširio svoju ruku i držao je ispred lica poslanikovog. Strijele su jedna po jedna udarale njegovu ruku, ali ovaj hrabri vojnik nikada nije pomjerio i nije dozvolio da se njegova ruka skloni ispred poslanikovog lica. Svaki put kad bi odpalili, njegova ruka bi bila probušena njom. Na kraju njegova ruka je bila uništena. I Talha je izgubio svoju ruku mnogo godina poslije, u toku vremena 4. halife, kad su se nemiri počeli da sve više povećavaju. Neprijatelji su se rugali i govorili: to je onaj Talha bez ruke. Jedan ashab je rekao: da, on je bio bez ruke. Ali da li vi znate gdje je on izgubio tu ruku? U bitci na Uhudu, gdje je on postavljao svoju ruku da bi zaštitio blagoslovljeno poslanikovo lice. Poslije bitke na Uhudu neko je upitao Talhu: zar te ruka nije boljela
kad su te pogađali u nju? On je rekao, da, zaista me je bolela i skoro da sam zaplakao, ali ja sam nastavio jer sam znao i da se moja ruka bar malo pomakla. Ja znam da bi tada poslanikovo lice bilo otkriveno i strijele koje su neprijatelji ispaljivali direktno bi išlo prema njemu. U vrijeme borbe Hamra al-Asad, dok su gonili nevjernike, časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem se sastao sa Talhom Ubejdullah. Pitao je, Talha, gdje je tvoje oružje? Iako je tad samo u prsima Talha imao 9 rana sa borbe na Uhudu, kako god, on je rekao, blizu su mene, i brzo je ustao i donio svoje oružje. Na njegovom tijelu je bilo oko 70 rana. Hazreti Talha kaže, ja sam bio više zabrinut radi povreda poslanika sallallahu alejhi ve sellem, a ne u vezi mojih. On kaže, poslanik sallallahu alejhi ve sellem je došao kod mene i pitao me gdje sam vidio neprijatelje. Rekao sam, vidio sam i u nekoj dolini. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem je rekao, i ja sam mislio isto kao ti, i rekao je, što se tiče Kurejšija, neće dobiti priliku da se ponašaju na ovakav način nikad više. I da Allah će dati pobjedu nad Mekom, a to će se ostvariti kroz naše ruke. U vrijeme borbe Tabuka, poslanik sallallahu alejhi ve sellem je saznao da neki licemjeri se sakupljaju u kući od nekog Jevreja. Njegova kuća je bila blizu Džesum. Džesum je također bio poznat kao Bere Džasem, koji se nalazio prema Siriji u toj direkciji, blizu Ratić. I taj bunar je pripadao Hazreti Hitham bin Tagjan. Ovaj bunar je imao vrlo kvalitetnu vodu i poslanik sallallahu alejhi ve sellem je također pio iz tog vrela. Kako god, uvijek su se sakupljali u toj kući i on je govorio im da ne idu s poslanikom sallallahu alejhi ve sellem u tu borbu. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem je poslao Talhu i još nekih ashaba u ovu kuću i naredio je da zapale njegovu kuću. Hazreti Talha je uradio prema naređenju. Zihak bin Halifa je slomio nogu dok je bježao iz te kuće. Slično i drugi ljudi su pobjegli. Hazreti Ali radijallahu anhu kaže da je čuo poslanika sallallahu alejhi ve sellem kako govori da Talha i Zubair će biti njegovi komšije u džennetu. Od onih koji nisu išli u borbu na Tabuku je bio Ka'b bin Malik i on je dobio kaznu za to, ali nakon 40 dana uzvišeni Allah mu je oprostio i njegov oprost je bio najavljen svima, objavljen svima. Kad je došao u džamiju, Hazreti Talha je bio jedini ashab koji ga je dočekao fino i čestitao mu na tome što mu je Allah dželešanhu oprostio to. I znači nijedan drugi ashab nije to uradio i Hazreti Ka'b govori, nikada neću zaboraviti ovaj predobri gest Hazreti Talhe. Hazreti Zaid bin Said govori, ja sam svjedok, prenosi da ja sam svjedok 9 ljudi kojima je obećan džennet. A ako spomenem 10. osobu, neće biti pogrešno. Pitali su ga kako je ovo moguće, on je rekao, bili smo s časnim poslanikom sallallahu alejhi ve sellem u pećini Hira kad se počelo da trese. Onda je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao, o Hira, smiri se, jer ovdje je samo poslanik, sidik i šehidi. Hazreti Said da su upitali ko su tu ljudi bili. On je rekao, časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem, Ebu Bekr, Omer, Osman, Ali, Talha, Zubair, Sad i Abdurrahman bin Auf. Ovo su bila 9 ljudi. Kad je bio upitan ko je bio 10. osoba,
Prvo je šutio neko vrijeme i onda je rekao: bio sam ja. Hazreti Musa bin Talha i Isa bin Talha prenose od svog oca Hazreti Talhe Ubejdullah da su jednom beduini došli poslaniku sallallahu alejhi ve sellem i pitali koji su ti ljudi koji se spominju u časnom Kur'anu, vamen qada nahbehu, što znači neki od njih su ispunili svoju zakletvu. Kad su ga pitali, odmah poslanik sallallahu alejhi ve sellem nije odmah odgovorio. Beduin je upitao po drugi put i onda ga je pitao treći put. Poslanik i dalje ostao, nije ništa govorio. Hazreti Talha dalje je rekao: ušao sam u džamiju i tad sam imao zelenu odjeću na sebi. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem je rekao: gdje je onaj što je pitao u vezi ljudi koji su ispunili svoju zakletvu? Beduin je rekao: ja sam to pitao, Allahu poslaniče. Hazreti Talha kaže: poslanik je pokazao na mene i rekao je: on je jedan od tih ljudi za koje se kaže da postoje neki od njih koji su ispunili svoju zakletvu. Abdurrahman bin Usman prenosi: jednom smo bili sa Hazreti Talhom Ubejdullah i nosili smo ihram. Jedna osoba je donijela pticu i to je bilo kao njegovo kao žrtvovanje. Neki od nas smo jeli tu pticu dok drugi nisu. Hazreti Talha je tad spavao. Kad se je probudio, on se složio s onima koji su to jeli. On je rekao: mi dok smo bili zajedno sa poslanikom sallallahu alejhi ve sellem, mi smo jeli meso koje su drugi ljudi zaklali ili ulovili. Eslem, oslobođeni rob Hazreti Omera radijallahu anhu prenosi: Hazreti Omer radijallahu anhu je ugledao Hazreti Talhu koji je bio odjenut u odjeći koja je bila ofarbata nekako sa glinom, a to je bilo vrijeme ihrama. Hazreti Omer ga je upitao: o Talha, šta je značenje ovakve odjeće? Zato što je ofarbao. On je rekao: o emirul mu'minin, ja sam ih ofarbao glinom. Hazreti Omer radijallahu anhu je rekao: o vi ashabi, vi ste svi vođe i ljudi će da prate vaše ponašanje. Ako neznalica vas vidi, reći će da Talha je odjenuo u toku hrama obojenu odjeću. To jeste, oni će reći da umjesto da nosi bijelu odjeću, on je obukao obojenu neku odjeću. U drugom hadisu se ovaj isti događaj spominje na ovakav način, da je Omer radijallahu anhu rekao: najbolja odjeća koju trebamo nositi je bijela u vrijeme ihrama. I onda nemoj da stavljate sumnju na druge ljude u vezi ovoga, da im stvarate sumnju. Jednom je Hazreti Talha prodao neko zemljište Osmanu radijallahu anhu za 700.000 dirhama i donio je novac u svoju kuću, ali je razmišljao da niko ne zna o svojoj smrti ni svom životu šta je Allah odredio, i onda je sazvao neke ljude da mu pomognu i tako navečer je počeo da dijeli ulicama Medine onima kojima je bilo potrebno, i dok se osvanulo on nije imao jednog dirhama u svojoj kući. U vrijeme bitke Džangi Džamel Hazreti Talha je bio pogođen u koljeno, krvario je puno zato što je krvni sud bio presječen i kada bi pritiskao tu ranu, krv bi se zaustavljala, ali ako bi pustio velika krv bi krenula opet, ali on rekao: pustite vi moju ranu, ovo je Allah poslao ovu strijelu na mene. I tako u 32. godini poslije hidžre on je postao šehid, imao je 66 godina, dok neki hadis prenosi da je imao 62 godine. Sejb bin Museib prenosi: neki čovjek jednom govorio
ružne riječi u vezi Hazreti Alija, u vezi Hazreti Talhe i Zubeira. Hazreti Sad bin Malik, to jeste Hazreti Sad bin Abi Vakas, ga je zaustavio i rekao: ne govori ovo o mojoj braći. Kako god ovaj čovjek nije prestao, Hazreti Sad je ustao, otišao i klanjao 2 rekata i onda je molio Allaha na sljedeći način: Allahu moj, ove riječi koje on izgovara, ako su one vrijedne kazni, onda pošalje svoju kaznu na njega ispred mene, tako da on bude lekcija drugima. Čim je ova osoba otišla, kamila je brzo išla prema njemu i onda ga je bacila na neko kamenje i polomio se. Prenosilac govori da su ljudi došli Hazreti Sadu i rekli: o Abu Ishak, raduj se jer je tvoja dova bila prihvaćena. Ali bin Zaid prenosi od svog oca da je neka osoba sanjala Hazreti Talhu. On je rekao u snu da se mjesto njegovog mezara se promijeni jer ga je voda uznemiravala. I opet još jednom je sanjao isti san u vezi Hazreti Talhe. 3 puta je sanjao isti san. Ta osoba je došla kod Ibn Abasa i rekla svoj san. Kad su otišli do njegovog mezara, dio njegovog tijela je bio zelen zbog vode i onda su ljudi premjestili njegovo tijelo i ukopali su ga na drugo mjesto. Prenosilac kaže: isto ko mogao sam da vidim zadovoljstvo na njegovim licu, a uopšte se nije bio promijenio. Jedino se njegova kosa bila drugačija. Neki ljudi su kupili kuću od Hazreti Abu Bekra za 10.000 dirhama i tu su ukopali Hazreti Talhu. Hazreti Talha je imao veliko zemljište koje su bile farme i zarađivao je dosta godišnje, zavisi od nekih 4 do 5.000 dirhama, dok od nekih i do 10.000, i niko u tom plemenu nije ostao, a da se nije imao koristi od njegovog bogatstva. Što više, svake godine bi slao 10.000 dirhama Hazreti Aiši. Hazreti Muavija je upitao Hazreti Musa bin Talha koliko je bogatstva iza sebe ostavio Ebu Muhammed, to jeste Talha. On je rekao 2,2 miliona dirhama i 200 dinara. I svo njegovo bogatstvo je bilo zarađeno od njegovih raznih farmi koje je on bio vlasnik. Kao što sam spomenuo, bio je ubijen, postao je šehid u Džange Džemel. Detalje toga, ako Bog da, ću da spomenem na sljedećoj hudbi, jer detalji vrlo je detaljno i treba da se to spomene odvojeno. Tako da pitanja koja mogu da se formiraju u nečijem umu mogu i da se odgovore detaljno. Kao što sam spomenuo na prošloj hudbi, svi trebate da se pridržavate preventivnih mjera protiv koronavirusa i također budite oprezni kad trebate da dođete u džamiju. Ako osoba ima i najmanju temperaturu i ima bolove i to, nemojte da idete na javna mjesta. Trebate za sebe zaštititi, također druge. I posvetite puno pažnje svojim namazima i da uzvišeni Allah sačuva svijet od ovoga.
الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.